Najviše sredstava u ovom rebalansu opredeljena su javnom preduzeću za komunalnu privredu za plaćanje 11. rate struje po reprogramu u javnom preduzeću Elektroprivreda Srbije, dug koji je iz 2016. godine. Pored toga dobili su sredstva za učešće za čišćenje deponija. Pored toga javno preduzeće izgradnju Lazarevca dobila su također sredstva za subvenciju i ostatak sredstava je išao za komunalnu potrošnju. Istakao bih još da se tiče rebalansa da deo sredstava u iznosu 900.000 dinara raspodeljen je na mesne zajednice, odnosno mesnu zajednicu Veliki Crljeni, kao i deo sredstava u iznosu 2 miliona dinara za Centar za kulturu za isplatu 12. plate, jer nisu predvideli kada je budžetiran budžet u decembru 2022. godine, odnosno nemaju u odluci budžeta za 2023. nedostajem tih 2 miliona dinara. Ostatak sredstava koja su raspodeljena unutar budžeta su sredstva koja su otišla mahom na komunalnu potrošnju. Kad kažem na komunalnu potrošnju, mislim na završetak radova, pre svega na pomesnim zajednicama, kao i za uređenje određenih prilaza našim stambenim zajednicama. Budžet je tehničkog karaktera, ističem još jedan put, jer su to sredstva koja su ostala neraspoređena usled neugovaranja, kao i ušteda kroz jednostavno određene postupke javnih nabavki. Sa druge strane, kroz rebalans su prošla i sredstva koja smo uspeli da obezbedimo za sve kapitalne investicije na teritoriji opštine Lazarevac, pre svega za rekonstrukciju, odnosno zamenu stolarije za srednju školu gimnazija, komplet rekonstrukciju prve faze osnovne škole Knez Lazar, zatim i srednje muzičke Marko Tajčević, pored toga osnovna škola Vojislav Voka Savić, komplet rekonstrukcija izgradnja uslužnog centra koji danas niko nije pomenuo, pa čak i ja sa skupštinskom govornicom, to je prva zgrada opštine Lazarevac, radit će se komplet u istom stilu i izgledu kakva je sada, samo u potpunosti nov objekat gde će biti izmeštena iz ulice Branka Radičevića, odnosno stambene zgrade u Branku Radičeviću, bit će lične karte, pasoš i sve ono što je potrebno za upravne poslove Ministarstva unutrašnjih poslova, nalazit će se u budućoj zgradi.